Allahu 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 Allah Allahu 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 Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma alimna ma yanfa'una wa anfa'na bima'alamtana wa zidna ilman ya rabbil alamin. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo Allahu subhanahu wa ta'ala i doliko je. Neka je salavat i selam na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda, Mustafu sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve njegove drugove ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Na početku i na kraju i u svakom stanju Allahu subhanahu wa ta'ala ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam Allah subhanahu wa ta'ala podari svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodat i milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život po njemu uskladiti, a doista je Allah subhanahu wa ta'ala sveznajući, svemogući i mudri. Dragi i poštovani gledaoci, draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dobrodošli u još jednu našu i vašu emisiju u serijalu emisija Vjera je ophođenje. U ovom našem serijalu emisija govorimo o lijepom ponašanju vjernika i vjernice. Kako, na koji način da se istinski pravi vjernik musliman i vjernica muslimanka ophode sa svim ljudima s kojima se svakodnevno susreću. Sa svojim roditeljima, sa svojom djecom, sa svojim bračnim drugom, sa muslimanom, s nemuslimanom, s učenim čovjekom, neukim, siromašnim, imućnim i slično. O svemu ovome govorimo kroz Allahu subhanahu wa ta'ala knjigu i kroz sunnet vjerodostojne hadisa Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alihi wa alihi wa sallam. U našim dosadašnjim emisijama govorili smo o našem ophođenju prema našim roditeljima, jer su oni doista najpreći našeg lijepog ponašanja. Kako se ispominje da je jedan od ashaba, od drugova Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, došao i upitao Allahovog poslanika alaihi salatu wa sallam, ko je najpreći na moje lijepo ponašanje, s kim da se najljepše ophodim, pa je rekao tvoja majka, nakon toga tvoja majka, nakon toga tvoja majka, nakon toga tvoj otac, tvoj babo. Zatim, dakle, lijepo se ophodimo prema svim drugima, svakako, dakle, nakon roditelja, oni koji imaju kod nas najveće pravo, naša djeca, naši jeli, supružnici i isto tako, dakle, učeni ljudi. Jer islamski učenjaci kada govore o našem ophođenju prema učenim ljudima, kažu da su oni na neki način također naši očevi. Svaki čovjek ima dva oca, ima oca po porijeklu, dakle po krvi, i ima oca po vjeri, odnosno od koga uči vjeru.
Pa kao što nam je naređeno, obaveza, učinjeno obaveznim, Allah subhanahu wa ta'ala nam je propisao da se na najljepši mogući način ophodimo prema svojim roditeljima, isto tako trebali bismo se na najljepši mogući način ophoditi i prema učenim ljudima od kojih slušamo vjeru, od kojih učimo vjeru, koji bivaju nakon Allaha subhanahu wa ta'ala razlog našeg jačanja imana i slično. Pa dakle, trebali bismo se podučiti lijepom ponašanju, naprotiv najljepšem ponašanju i na takav način se ophoditi prema učenim ljudima. Oni su, ako Bog da, nakon Allaha subhanahu wa ta'ala, razlog našeg uspjeha i na dunjaluku i sutra, inša Allahu ta'ala, na ahiretu, i to dakle vječnom ahiretu. Mnogi od nas, ako ne i velika, velika većina, ne mogu se podučiti ispravnoj vjeri osim preko učenih ljudi. Jer nije u redu i dokazano je, pokazano je, i o tome su nam govorili naši dobri prethodnici, da kogod je učio vjeru iz knjiga, s nekih ili drugih pomagala, a ne od učenih ljudi, to znanje koje je naučio iz vjere nije provjeravao kod učenih ljudi, takav je skrenuo s vjere. Takav je, naprotiv, razumijevao vjeru kako je on htio, pa je mnoge, mnoge propise pogrešno i razumio, naročito ukoliko je još to svoje neispravno znanje dostavljao drugome, onda dakle i sebe i te druge odveo je na stramputicu. Zato dakle neophodno je da se znanje uči kod učenih ljudi i zbog toga su oni, uz Allahu subhanahu wa ta'ala dozvolu, razlog naše postojanosti i na dunjaluku, ako Bog da, i sutra na ahiretu do dženneta. U našoj zadnjoj emisiji govorili smo o nekim adabima, načinima lijepog ophođenja prema učenim ljudima. Pa smo spomenuli da su učeni ljudi nakon Allaha subhanahu wa ta'ala, Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, najprečiji na našu ljubav, da iskažemo svoju ljubav, svoje poštovanje, svoje uvažavanje prema njima. Jer učeni ljudi su nasljednici vjerovjesnika poslanika. Pa kao što najviše volimo Allaha, nakon toga Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, učeni ljudi su nasljednici njega, Allahovog poslanika, vjerovjesnika Muhammeda alaihi salatu wa sallam. Pa ukoliko tvrdimo da volimo Allahovog poslanika Muhammeda alaihi salatu wa sallam, onda trebamo voljeti i njegove istinske nasljednike, istinske ispravne učenjake koji govore Kur'anom i govore njegovim sunnetom, hadisima Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, i razumijevaju ih onako kako su ih razumijevali prvi sljedbenici Allahovog poslanika Muhammeda alaihi salatu wa sallam, ashabi, jer su oni najbolje poznavali Kur'an i najbolje su poznavali hadise Allahovog poslanika Muhammeda alaihi salatu wa sallam. Dakle, učene ljude trebamo voljeti, trebamo prijateljevati s njima, trebamo nastojati da budemo u njihovoj blizini. Zatim, trebamo ih poštivati, uvažavati, cijeniti, kao što cijenimo, uvažavamo svoga oca, svoju majku, svoje prijatelje, svoju bližnju rodbinu, isto tako posebno trebamo uvažavati, cijeniti, poštivati. Čak pojedini islamski učenjaci kažu da onaj koji ne poštuje učenog čovjeka ili onaj koji ne zna za učenog čovjeka i za njegovo pravo kod njega, da takav čini veliki grijeh. Zašto? Zato što Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam u hadisu koga su zabilježili imam Ahmed i mnogi drugi učenjaci, rekao je Allahov poslanik alaihi salatu wa sallam, nije od nas. A kažu islamski učenjaci, kada Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam za neki grijeh i njegovog počinioca kaže da nije od nas, onda dakle to je riječ i govor o velikom grijehu. Pa kaže ovdje Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, nije od nas onaj koji ne poštuje naše starije, niti onaj koji nije milostiv prema našim mlađima, i nije od nas onaj koji ne poznaje pravo
koji ne poznaje pravo našeg učenog. I u prošlim emisijama mogli smo vidjeti kako, na koji način su naši ispravni prethodnici, naši dobri prethodnici ophodili se prema svojim učenim ljudima. Zatim, kao što rekoh na početku, neophodno je da se znanje traži kod učenih ljudi, pred učenim ljudima, da se ide kod njih, sjedi kod njih i da se od njih sluša vjera. Naši dobri prethodnici znali su mnogo, mnogo vremena provesti u putu da dođu do učenog čovjeka, da sjede kod njega, da slušaju vjeru i nakon toga vraćali su se svojim kućama, vraćali su se svojim porodicama i prenosili im znanje koje su učili od tog dotičnog učenog čovjeka. I na takav način, odmah od samog početka, od objave i početka širenja islama od strane Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, tako je i on postupao i tako su njegovi sljedbenici, njegovi ashabi postupali. Dolazili su sa udaljenih krajeva, sjedili kod Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, učili vjeru od njega. Nisu se zadovoljavali tamo, dakle, prenošenjem jednog od drugog i slično, jer moguće da prilikom tog prenošenja nešto se oduzme, nešto se doda, ne prenese se, ne dostavi, dakle, onako kako je rečeno. Zato trebali bismo, i to je također jedan od lijepih načina adaba ophođenja prema ljudima, da odlazimo i da učimo vjeru kod njih, a ne da, dakle, čekamo samo da oni traže nas, da dolaze nama, da nama nude to znanje. Nažalost, danas u većini slučajeva je tako, ali trebamo olakšati, nastojati olakšati tim učenim ljudima, jer nismo mi jedini koje oni trebaju podučiti. Nismo mi jedini. Mnogo je takvih, pa kada bismo odlazili kod njih i sticali znanje kod njih, pred njima, onda bi, dakle, oni bolje znali i mogli iskoristiti svoje vrijeme. Zatim, od ophođenja prema učenim ljudima, lijepog ophođenja, jeste da ne napadamo ih, da ih ne omalovažavamo, da ih, dakle, ne ismijavamo i slično. Prošli puta smo spomenuli hadis Kudsi, dakle, riječi Allaha dželle veala koje nam prenosi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, hadis koga je zabilježio imam Buharija. Riječi Allaha subhanahu wa ta'ala koje nisu od Kur'ana, ali ih je izrekao Allah dželle veala. Ono što je poznato u hadiskoj terminologiji, da se zato kaže hadis Kudsi. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Men ada li valijen faqad azantuhu bil harb." Onaj koji bude uznemiravao moga evliju, moga štićenika, onoga koga ja štitim, čiji sam ja zaštitnik, ja mu objavljujem rat. Smiješ dirati moga zaštitnika, moga štićenika, ja ga štitim, zaštićenog, ne smiješ ga dirati. Budeš li ga dirao, ja ti objavljujem rat, kaže Allah dželle veala. Kaže Ebu Hanife, veliki islamski učenjak, islamski autoritet, Ebu Hanife rahimahullah ta'ala. Nakon njega imam Šafija i drugi učenjaci kažu: ako Allahov evlija nije učen čovjek, onda nema evlija. Ako Allahov evlija, Allahov štićenik, onaj koga Allah štiti, nije učen čovjek, onda nema evlija. Pa dakle, ukoliko pustimo svoj jezik, budemo uznemiravali učene ljude, onda očekujmo rat od Allaha subhanahu wa ta'ala. Budimo svjesni dobro ovih riječi. Hadis bilježi imam Buharija. Hadis vjerodostojan. Obaveza nam je da se sustegnemo od svake osobe, da je, dakle, ne ismijavamo, da je ne omalovažavamo, a učeni ljudi, oni su preči toga. Subhanallah, da li ismijavamo, omalovažavamo, nipodištavamo, podcjenjujemo svoga oca, svoju majku? Oni su nam roditelji, svakako čuvamo njihov obraz, čuvamo njihovu čast. Ako treba, daćemo svoj život za njih. Pa zašto se tako ne ophodimo i prema učenim ljudima? Oni su na neki način također naši roditelji. Oni nas odgajaju u vjeri od koje ovisi naš i dunjaluk i ahiret. Zatim, nakon toga, ne smijemo žuriti sa optužbama učenih ljudi za greške. Svi ljudi griješe, pa i učeni ljudi mogu da pogriješe. Međutim, da se mi stavljamo, da mi bivamo ti
koji određuju koji je učenjak ispravan, koji nije ispravan, koji je pogriješio, koji je rekao ispravno. Mi koji nemamo mnogo znanja, to nam je dakle strogo zabranjeno. Nije nam dozvoljeno, kako rekoh, omalovažavati, smijavati, ni podaštavati, kaljati čast, obarati njegov ugled i slično bilo kojeg muslimana. Onda dakle nije nam dozvoljeno ni obarati ugled time što ćemo ukazivati na mahane, manjkavosti, nedostatke, propuste, greške učenih ljudi. Mi nismo sposobni za to. Ukoliko učeni ljudi pogriješe, imaju drugi učeni ljudi koji će ih ispraviti u tome. Imaju drugi učeni ljudi koji će ih ispraviti u tome. Mi nismo dakle za to ni dakle obavezni, niti smo pozvani da ih mi optužujemo za greške. Također, ukoliko u nekom predjelu, na nekom mjestu situacija vjerska nije dobra, nemojmo samo optuživati učene ljude za takvo stanje. Oni su moguće dali od sebe sve. Možda smo mi problem i naprotiv. Dakle, kada ocjenjujemo neko stanje, ocjenjujemo ljude, trebamo prvo početi od sebe, a ne od drugih, sebe zaboravljajući, nikako ne spominjući. Ne, već trebamo prvo početi od sebe. Možda smo mi krivi za takvo stanje, a ne da za dotično stanje optužujemo učene ljude i kažemo da su oni krivi, da oni griješe i slično. Zatim, ukoliko se ispostavi drugi učeni ljudi kažu da je neki učen čovjek pogriješio u tome i tome, trebamo tražiti opravdanje za tu grešku, a ne ja sam vama govorio za njega, ja sam vas upozoravao na njega, niste htjeli slušati mene, eto vam sada. To nisu riječi iskrenog vjernika, to su riječi munafika, to su riječi licemjera. Oni su tako postupali u prvim generacijama, ismijavajući se sa Allahovim poslanikom Muhammedom sallallahu alaihi ve sellem i njegovim ashabima. Dakle, ukoliko se ispostavi da su učeni ljudi pogriješili, onda trebamo tražiti opravdanja za te njihove greške. Allah subhanahu wa ta'ala u suri Nur podučava nas ovakvom ponašanju, da se na ovakav način ophodimo spram grešaka, ukoliko se dakle i ispostavi da je doista greška. A kamoli dakle ako bude potvora, ako bude smutnja jeli, bačena među jeli, učene ljude i njihove učenike, njihove sljedbenike i slično. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Laula id sami'tumuhu dhannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khayra wa qalu hadha ifkun mubin." Zašto? Čim ste to čuli, nisu vjernici i vjernice jedni o drugima pomislili samo najljepše? I zašto niste rekli ovo je očita potvora? Kada ste čuli priča se o nekome ovo, ono, zašto niste najljepše pomislili, odbacili? Ili ako doista se nešto desilo, tražili opravdanje? Zašto niste rekli ovo je potvora? A ako se desilo, onda da ste tražili opravdanje. Na takav način Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem također prije svega upozorava nas da se čuvamo sumnjičenja, da imamo loše mišljenje, da imamo unaprijed pretpostavke. Ne znamo čovjeka, vidimo ga odmah, on je ovakav ili onakav. Jer ne, dakle trebamo se čuvati sumnjičenja. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Iyyakum wadh-dhann, fa inna dhann akdhabul hadith." Dobro se čuvajte lošeg mišljenja. Dobro se čuvajte pretpostavki, jer su pretpostavke najveća laž, odnosno počesto pretpostavka može da te dovede do lošeg zaključka. Kada loše zaključiš, nakon toga ophodiš se spram tog svog zaključka, spram tih svojih pretpostavki prema drugom čovjeku, na osnovu tih pretpostavki ophodiš se prema drugom čovjeku, počesto ćeš mu i činiti nepravdu. Zato, dakle, trebamo imati najljepše mišljenje o svim ljudima, vjernicima, a naročito, dakle, o učenim ljudima. Omer ibn Khattab, radijallahu ta'ala, kaže prelijepe riječi. Vrijedilo bi da se ispišu zlato. Jer naši odnosi, lijepi međuljudski odnosi, danas su velika potreba. U velikoj potrebi su
muslimani da se na najljepši mogući način ophode jedni prema drugima. Nema snage, nema dakle moći, nema uspjeha, nema napretka muslimanima osim u jedinstvu. Kaže Omer ibn Khattab radijallahu ta'ala, ne smatraj lošom riječ koja izađe iz usta tvoga brata muslimana sve dok postoji i jedna mogućnost da se ta riječ protumači dobrom. Ne smatraj lošom, kada čuješ neku riječ, zapara ti uši, ne smatraj je lošom sve dok postoji i najmanja mogućnost da se ta riječ protumači dobrom. Muhammed ibn Sirin, rahimehullahu ta'ala, kaže, kada ti dođe nekakva vijest o tvome bratu, kažu ti učinio to i to, rekao to i to, subhanallah, zar je moguće, kaže, tražimo opravdanje, nastoj da mu nađeš opravdanje, pa ako ne pronađeš, reci, sigurno on ima opravdanje. Nije moguće da tako postupi, je li pravi vjernik. Slično je rekao Ebu Kilabe, rahimehullahu ta'ala, kada kaže, kada ti dođe vijest od tvoga brata koju ti prezireš, maksimalno mu traži opravdanje, traži, pa ako ne nađeš, reci, sigurno on ima opravdanje, samo ga ja ne znam. Ja sam manjkav, ja nisam mogao da otkrijem to opravdanje, taj razlog zbog čega je tako postupio ili zbog čega je rekao to i to. Ali dakle, nije mogao to tek tako da kaže, sigurno zato ima opravdanje. Abdullah ibn Mubarak, rahimahullahu ta'ala, također govori nam veliko pravilo i savjetuje nas da se dobro čuvamo traganja za tuđim mahanama, za omalovažavanjem i smijavanjem drugih. Kaže Abdullah ibn Mubarak, jedan od velikih islamskih učenjaka iz prvih generacija, kaže, vjernik je onaj koji traži opravdanja, dok je licemjer onaj koji istražuje greške. Vjernik jeste onaj koji traži opravdanje. Ukoliko vidi drugog vjernika da nešto uradi loše ili da kaže neku lošu, neprimjerenu riječ, nastoji mu tražiti opravdanje dok licemjer traži greške. Zašto? Fudail ibn Iyad, rahimahullahu ta'ala, drugi islamski učenjak, pojašnjava zašto. Zašto je li licemjer istražuje greške? Pa kaže Fudail ibn Iyad, vjernik prekriva i savjetuje. Vjernik prekriva. Kada primijeti neku grešku, on sakrije tu grešku, ne obznanjuje je drugim ljudima i savjetuje dotičnog. To što si rekao nije u redu. To što radiš nije u redu. Uhvati ga za rukav, uhvati ga za ruku, na stranu, sam s njim razgovara i savjetuje ga. I on, njih dvojica jedino znaju za tu grešku i za tu riječ. Mimo Allaha dželle ve'ala. Niko drugi. Sakrije dakle tu grešku i savjetuje ga. Dok, kaže licemjer, razotkriva i ismijava. Licemjer traži greške. Kada nađe grešku, onda je razotkrije svim ljudima. Zašto? Da bi se ismijavao s njim. Vjernici moraju biti daleko, daleko od ovakvog ponašanja. Jer ovakvo ponašanje ne vodi dobru, ne vodi ka jedinstvu muslimana, ne vodi ka snazi muslimana, već vodi zasigurno ka cijepanju, raslojavanju, slabljenju muslimana i potpomaganju nevjernika protiv vjernika. Zatim, ukoliko čujemo od učenih ljudi loš govor o drugom učenom čovjeku, ukoliko dođemo i slušamo predavanje, izlaganje od nekog učenog čovjeka i on u toku tog svog izlaganja spomene drugog učenog čovjeka, svoga savremenika, po lošem, spomene ga po lošem, znajmo da je pravilo. Naši prethodnici dobri postavili su pravilo da se to ne uzima od učenih ljudi. Od učenih ljudi se uzima govor o vjeri, ali dakle govor o ljudima, savremenicima, to se ne uzima. Zašto? Zato što i ljudi, učeni ljudi su ljudi, mogu pogriješiti. Može dakle da bude mnogo razloga te greške i tih dakle loših riječi o drugom čovjeku. Zavist pogađa sve nas. Nemojmo bježati od naše gorke stvarnosti. Nema toga
koji nije makar i malim dijelom iskušan sa zavišću. Pa dakle, možda govori loše o drugom čovjeku zbog zavisti. Želi dakle da ga omalovaži i slično. Kao što rekao, na ovakav način trebamo se svi obhoditi prema učenim ljudima, dakle lijepo, voljeti ih, prijateljovati, uvažavati, poštivati, cijeniti, slušati ih. Dakle, poput naših roditelja, a i učeni ljudi trebaju postupati tako, jedan prema drugome. Oni su najpreči, od njih učimo ovakvo ponašanje i oni su najpreči da se tako ophode prema učenim ljudima. Pa ukoliko kažu nešto loše, to nećemo prihvatiti. Od njih kažu nešto loše o drugim učenim ljudima, svojim savremenicima. Kaže Ibn Abbas radijallahu anhuma, dakle plemeniti ashab Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, kaže: slušajte znanje od učenjaka i ne prihvatajte ono što kažu jedni o drugima. Slušajte znanje od učenih ljudi, ali nemojte prihvatati ono što oni kažu jedni o drugima. Malik ibn Dinar rahimahullahu ta'ala kaže: riječi učenjaka, učača Kur'ana i sličnih se uzimaju, slušaju po svakom pitanju izuzev govora jednih o drugima. Izuzev govora jednih o drugima, to se dakle ne prima od njih, ne prihvata se, jer dakle možda postoji zavist, možda postoji natjecanje, srdžba jednih prema drugima i slično. Zato dakle to se od njih ne sluša. Nakon toga dakle trebamo prilikom našeg ophođenja prema učenim ljudima, ukoliko se želimo lijepo na najljepši način ophoditi s našim učenim ljudima, trebamo stalno imati na umu njihovu vrijednost, odnosno vrijednost onoga znanja kojeg oni posjeduju kod sebe. Trebamo dakle imati na umu njihovu vrijednost, vrijednost znanja. Dakle, i njihova vrijednost jeste upravo zbog tog znanja kojeg oni nose, a koje treba nama. Mi se dakle trebamo podučiti tom znanju. Kako? Najbolji i najbrži put do tog znanja jeste dakle da učimo od učenih ljudi. A zasigurno neće čovjek učiti vjeru, neće doći pred učenog čovjeka ukoliko ga ne poštuje, ukoliko ga ne cijeni, ukoliko ga ne voli, ukoliko ne priželjkuje njegovu blizinu i slično. Zato zasigurno najljepše ćemo se ophoditi prema učenim ljudima ukoliko nam stalno na umu bude bila njihova vrijednost, odnosno vrijednost onoga što oni nose sa sobom. Pa je rekao Said ibn Musayyab rahimahullahu ta'ala: nema učenjaka, niti uglednika, velikodostojnika, a da nema neku mahanu, neki nedostatak o sebe, međutim čija vrijednost i dobrota budu veći od njegovih manjkavosti, njegove manjkavosti će i otići. Dakle, zasigurno svi ljudi griješe, svi ljudi imaju mahana, pa i ti učeni ljudi, ali ukoliko bude nam na umu vrijednost koju oni posjeduju, nećemo se onda ni osvrtati na te njihove mahane manjkavosti, te mahane, ti jeli, propusti njihovi, te greške neće nam uopće biti na umu, nećemo se obazirati na njih, već ćemo dakle samo se skoncentrisati na ono vrijedno dakle znanje koje imaju oni kod sebe. Dakle, na najljepši mogući način trebamo se ophoditi prema svim ljudima. Naši roditelji, otac i majka, po krvi roditelji, najpreči su takvog ponašanja. Nakon njih zasigurno učeni ljudi. Učeni ljudi. Jer Allah subhanahu wa ta'ala ih je izdigao iznad svih drugih ljudi upravo po onom znanju kojeg oni imaju kod sebe. Kada su oni kod Allaha subhanahu wa ta'ala na posebnom ugledu i položaju, trebaju biti i kod nas. Zašto? Zbog čega? Zbog tog znanja kojeg oni imaju kod sebe. Jer Allah subhanahu wa ta'ala tim znanjem jedne ljude uzdiže, druge ljude ponižava. Uzdiže one koji traže znanje i rade po tom znanju, a ponižava one koji se okreću od tog znanja ili zloupotrebljavaju to znanje. Kada Allah subhanahu wa ta'ala učenim ljudima daje kod sebe poseban položaj, poseban ugled, ukazuje im, onda dakle trebamo i mi upravo dakle zbog tog znanja. Pa se na najljepši mogući način trebamo ophoditi i prema učenim ljudima. Trebamo ih voljeti, trebamo prijateljevati s njima, trebamo nastojati biti u njihovoj blizini, od njih učiti, tražiti znanje, prilikom susreta s njima poštivati ih, uvažavati, cijeniti, hizmetiti ih. Zatim, ukoliko vidimo neki propust kod njih,
obistini se ili drugi ukažu na taj propust, trebamo i tražiti opravdanje, kao što tražimo drugim ljudima opravdanje. Ukoliko pred nama spominju loš govor o drugim ljudima, to ne slušamo od njih, već dakle slušamo samo ono što govori o vjeri kroz Kur'an i kroz vjerodostojan hadis sunnet Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Allaha dželle veala molim da nas poduči našoj vjeri na najljepši mogući način, da nas poduči razumijevanju Kur'ana i sunneta, da ih razumijevamo onako kako su ih razumijevale prve generacije, da nas pomogne da u tom razumijevanju družimo se s učenim ljudima, jer ne možemo Kur'an i sunnet razumjeti kako su ih razumijele prve generacije osim putem učenih ljudi. Pa ga molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam omili druženje s učenim ljudima, da nam omogući da budemo u njihovoj blizini kako bismo se Allahovoj vjeri podučili na najljepši i najispravniji način. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu, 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 Allahu.